Sveta majka, naša crkva pravoslavna, danas proslavlja svetog apostola Jakova, prepodobnog Andronika i suprugu mu Atanasiju, svete pravedne Avrama i Lota, svetog Dimitrija patrijarha Aleksandrijskog i svetog Stevana despota srpskog. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Sveti apostol Jakov, sin Alfejev i jedan od 12 velikih apostola, rođeni brat apostola i evanđelista Mateja, svedok istiniti reči i čudesa Gospoda i spasa našega Isusa Hrista, svedok njegovog stradanja, vaskrsenja i vaznesenja. Po silasku Svetoga Duha o pedesetnici, apostolu Jakovu pade u deo da propoveda evanđelje Hristovo u Elefteropolju i okolnim mestima, potom i u Misiru, da i postrada za svoga spasitelja. Sa velikom silom i na reči i na delu pronosio je sveti Jakov spasonosnu blagovest o vaplaćenom Bogu slovu, rušeći idolopoklonstvo, izgoneći demone iz ljudi, lečići svaki nedug i svaku bolest imenom Gospoda Isusa Hrista. Njegov trud i njegova revnost krunisani su velikim uspehom. Mnogi neznabošci poverovali su u Hrista Gospoda, crkve se osnovale i uredile, sveštenici i episkopi postavili. Postrada u Misiru, u gradu Ostracinu, budući na krst raspet od neznabožaca. I tako se preseli u Carstvo nebesno ovaj veliki i divni apostol Hristov, da besmrtno caruje sa carem slave. Prepodobni Andronik i supruga mu Atanasija, građani Antiohijski iz vremena Teodosija Velikog. Andronik beše po zanatu zlatar, i on i žena mu behu veoma blagočestivi, trudeći se neprestano da hode putem Gospodnjim. Od svoje zarade 1/3 davahu sirotinji, 2 crkvi, a 3 se oni izdržavahu. Pošto im se rodiše 2 dece, oni se dogovoriše da žive u buduće kao brat i sestra. No, po Božijem nedokučivom promislu, oboje im dece umreše u jedan dan. I behu u velikoj tuzi, sve dok se sveti mučenik Julijan ne javi na groblju Atanasiji i ne uteši je vešću da su njihova deca u carstvu Božijem i da im je bolje nego kod roditelja na zemlji. Potom oboje ostaviše sve i odoše u Misir i primiše monaški čin. Sveti Andronik kod starca Danila u Skitu, a Atanasija u ženskom manastiru u Tavenisiotu. Ugodivši Bogu svojim dugogodišnjim podvizima, preseliše se u večno carstvo Hristovo, i to najpre sveta Atanasija, a posle 8 dana i sveti Andronik. Sveti pravedni Avram i Lot. O njima govori Sveto pismo, knjiga Postanja, to jest prva knjiga Mojsijeva. Sveti Dimitrije, patrijarh Aleksandrijski. 11. episkop Aleksandrijski, posle svetog Marka i evanđelista. Upravljao mudro i dugo pastvom svojom, i to od 189. do 231. godine. U njegovo vreme, na traženje Indijaca, poslat bio u Indiju na propovedi evanđelja sveti Panten, upravitelj znamenite katihetičke škole u Aleksandriji. Panten našao u Indiji evanđelje pisano svetim Matejem na jevrejskom jeziku. Sveti Stevan, despot srpski, sin despota Đurđa i Jerine. Sa svojom sestrom Marom živeo neko vreme na dvoru sultana Murata II. Oslepljen u Jedranu sa svojim bratom Grgurom. Primio vlast despotsku nad Srbijom 1458. godine. Uskoro se morao skloniti iz svoje zemlje u Albaniju, te se oženio Angelinom, ćerkom Skenderbega. Slep i nesrećan, no vazda predat Bogu, on se upokojio 1468. godine u Italiji. Mošti mu počivaju u manastiru Krušedolu, zadužbini sina njegovog svetog Maksima. Od Gospoda poslan, Gospodu poslušan, svehvalni se Jakov apostol potrudi, evanđelsko seme da poseje svuda,
da iz njega niknu hristoverni ljudi. I Siriju prođe, i Egipat stari, svuda med nebesni vredno raznoseći, med lekovit, čudan, sa Hristovih usta, ogladnele ljude tim medom hraneći. Kuda Jakov prođe, trag ostavi svuda, pune čaše meda, prepune i cele, nepresušne čaše životvornog meda, to su svete crkve bogate i bele. U njima se slavi Tvorac beskonačni i čudesna dela Božijega Sina. Hristos med je onaj što se vernim daje, životvorna mana od hleba i vina. Jakov put završi sa crvenom tačkom, krvlju mučeničkom što se s krsta proli, i venac od Hrista on na nebu dobi, koji drugi redom Božiji apostoli. Rasuđivanje. Kako Bog i kažnjava i miluje, pokazuje nam se jasno iz života posljednjih despota srpskih u vreme turskog zavojevanja zemljama srpskim. Nisu Turci samovlasno i samovoljno došli na Balkan i podjarmili narode hrišćanske, Grke, Bugare i Srbe, nego po dopuštenju Božijem, isto kao što je Navuhodonosor ne po sili svojoj, nego po dopuštenju Božijem pokorio Jerusalim i odveo Jevreje u ropstvo. Zbog greha kneževa i velikaša narodnih postradao je ljuto narod srpski, no još ljuće su postradali sami kneževi i velikaši. Despot Đurađ umro je kao izgnanik, sinovi njegovi Grgur i Stevan oslepljeni od Turaka, kći njegova silom morala postati žena sultanova, srednji sin njegov ustane protiv majke svoje Jerine i brata Grgura i silom zauzme on poljuljani presto u Smederevu, no skoro postižno umre. Slepi Stevan, tek što je postao despot, moradne begati u Albaniju, a potom u Italiju, gde kao izgnanik i bednik umre u tuđini. Sve je to kazna Božja. A gde je milost? Bog proslavi večnom slavom i ovoga Stevana, i ženu njegovu Angelinu, i decu njihovu Maksima i Jovana. Posle 8 godina leženja u grobu telo Stevanovo bi otkopano i nađeno celo i ispunjeno blagouhanim mirisom. I čudesa mnoga projaviše se od tih svetih moštiju njegovih. Isto tako proslaviše se i posvetiše se blagodaću Božijom i žena njegova i sinovi. Besede o tome kako samo bezumni odriču Boga. Reče bezuman u srcu svojem, nema Boga, trula su i mrska djela njihova. Um je krmanoš celog bića ljudskog. On savetuje, on nagovara, on rukovodi. I duša i telo upravljaju se prema umu. Ako je um prav pred Bogom, ceo je čovek prav. Ako li je um neprav pred Bogom, ceo je čovek neprav. Ako neko samo pomisli nema Boga, to se odmah projavljuje u njegovim delima. Prvo niče zla pomisao, a njoj odmah sleduju zla dela. Vidite li kako nadahnuti prorok dobro poznaje prirodu čovečiju? On ističe prvo uzrok, pa onda navodi posledice. Od zlih pomisli neminovno proizilaze zla dela. Zato, braćo, ne verujte onome ko govori, ja ne verujem u Boga, ali činim dobro. Pre svega, onaj ko ne veruje u Boga ne zna šta je dobro, niti može razlikovati dobro od zla. Neverovanjem u Boga čovek odseca sebe od glavnog dobra i izvora svakog dobra. Dalje, posmotrite pažljivo i vidjet ćete da su dela svih bezbožnika trula i mrska. Trula jer su zla, ništavna i prolazna, mrska jer su suprotna volji živoga Boga. Bezbožnik ne može ni razlikovati dobro od zla, jer se samo u svetlosti zakona Božijeg može tačno odrediti šta je dobro, šta zlo. No, biva da i onaj ko ustima kaže da veruje u Boga čini dela truležna i mrska, to jest ustima priznaje Boga, a delima odriče. Dobro je ispovedati Boga ustima, ali to ni izdaleka nije dovoljno. Treba ga još srcem priznavati i delima veru svoju potvrđivati. A biva još da čovek i srcem veruje i ustima ispoveda,
pa ipak greši. To biva ili po slabosti volje, ili pak od đavoljskih strela. Neka se takav pokaje, i to odmah, i oprostit će mu se. Pokajanje je uostalom spasonosno i za bezbožnika, tim pre za vernoga. Dokle je čovek na zemlji, dotle još ima roka za pokajanje. No, ko može biti siguran da rok njegov neće još ove noći isteći? Otuda je odlaganje pokajanja potpuno bezumlje. O preblagi Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomozi nam pokajati se kao što nam pomažeš disati. Tebi slava i hvala vavek. Amin.